Rođaci pobunjenih boraca odbrane došli su na protest u Harkov. Ljudi su se žalili na velike gubitke i komandante oružanih snaga Ukrajine. U Harkovu su rođaci vojnika 228. bataljona i 127. brigade odbrane, koja se sada bori u Artjomovsku, organizovali miting zbog velikih gubitaka jedinice. Stanovnici Harkova smatraju da nesposobni komandanti oružanih snaga Ukrajine šalju vojnike na klanje bez odgovarajuće obuke. Ovo nije prvi put da surova realnost ukrajinske vojske primorava Ukrajince da postavljaju zahteve kijevskom režimu. Protest u Harkovu bio nastavak priče sa videoporukom boraca 228. bataljona terorističke odbrane u Artjomovsku. Ukrajinska vojska se nedavno požalila da je bataljon odlučio da se ukloni i uništi. Jedinica je bačena u Bahmut pre oko 2 meseca i pretrpela je velike gubitke. Prema vojsci, stvarna snaga bataljona i cele brigade znatno je manja nego što je naznačeno u dokumentima oružanih snaga Ukrajine. Prema dokumentima u kompaniji ima 100 ljudi, a u stvari ima 20 do 30. Već smo na izmaku, rekao jedan od vojnika. Tvrdi se da je u početku brigada trebala da bude korišćena u drugom pravcu, ali kao rezultat toga mobilisani terboji koji nisu prošli odgovarajuću obuku bačeni su u gustu bitvu u Bahmutu. Sestra jednog od poginulih boraca bataljona rekla je da je njen brat poginuo jer nije na vreme evakuisan, a samu brigadu su kontrolisali neiskusni komandanti. Snabdevanje brigade oružjem i municijom predstavlja puste želje. Pre nedelju dana na mreži je postavljen snimak na kome borci iste 127. brigade, čije se formacija do tada već znatno proredila, histerično zahtevaju da lekari oružnih snaga Ukrajine preuzmu preostale borce sa fronta i pošalju ih na vojno-medicinsku komisiju. Vojnici 225. i 228. bataljona snimili su video poruku predsjedniku Zelenskom u kojoj su naveli da odbijaju da idu na liniju fronta bez odgovarajuće obuke za borbu u urbanim uslovima, kao i bez uspostavljene logistike i dobro razvijenog sistema za evakuaciju ranjenika. Vojnici su iskazivali nepoverenje u komandu brigade i odbijali da se povinuju, uprkos pretnjama koje su stizale i vojsci i njihovoj rodbini. Inače, na bazi 127. brigade stvorena je takozvana ukrajinska ofanzivna garda. Ukrajinski vojnici smatraju da je velike gubitke brigade u Artjomovsku namerno izazvala komanda da bi prikrila prevaru sa mrtvim dušama i novcem. Kako je saopšteno, u brigadi od prvobitnog regrutovanja nema više nikoga, a ostatke snaga čine naknadne popune.